منتديات القراء تقدم أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهري أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهري وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك سبحانك قد يسرت قرآنك للذكر سبحانك يا ربي سبحانك يا ربي سبحانك يا ربي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد dogovorili smo se da se čitat ćemo prije početka svakog predavanja onaj prisjeti se što smo radili prošli put, tako? A? Šta znači salavat na poslanika, salavat sjele, od strani Allaha Dželešanu? Kad kažemo wa sallallahu ala nabijina, primjer radi. Šta znači? Znači salavat Allaha Želešanu na Allahu poslanika sallallahu. Ili kad Allah Želešanu kaže inna Allahu melaiketehu yusalluna ala nabi, da Allah i meleki donosi salavate na poslanika sallallahu. Izbio iz prošli put. Gdje sam od? Izbio iz početka. Izbio iz početka. Ovi vi, sjećaš s tim? Sjećam. Šta znači? To je pohvala Allaha Želešanu Božijeg poslanika u društvu meleka. Tamo. Šta znači riječ kad dođe recimo i na njegove sljedbenike? Sjećaš se toga? Ne sjećaš. Kad donesimo salavat i donesimo salam recimo na sljedbenike ummeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Riječ alihi. Dobro, znači šta znači salam? Šta znači selam? Spomnim. Kad neko nazoveš selam, šta znači selam? Izbio ti na početku. Lalo znači blagoslov mir. Neka lalo mir. Nismo tako spomnjali. Admir, šta sam spomenuo? Vazila. Je. Yeah. Kad kažemo Veselame te svirem kesira, prizivam selam na onaj Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i sve sljedbenike. Njegove to su ime. Šta znači selam? Kad kažeš čovjeku selam alejkum, znači? Dobro. Allahu dželešanu onaj da zaštiti rob, znači onoga na koga prizivamo selam. Od svih, znači ne da će bilo u imetku, u porodici ili zdravlju. Jeste, znači to je dova Allah subhanahu wa ta'ala za toga čovjeka, da ga Allah subhanahu znači sačuva od svih svakoga zla, bilo da se da je vezano zlo za njegov imetak, bilo za njegovo tijelo, bilo za njegovu vjeru, bilo za njegovu djecu općenito, da ga Allah subhanahu wa ta'ala onaj sačuva od svih tih stvari. To znači selam. To je dova Allah subhanahu wa ta'ala. Ali s obzirom da je svojima par koji su prisutali prošli put, inša Allah ta'ala, onaj, nastavićemo iz predavanja. Kaže šejhul islam Ibn Tejmije rahmetullahi alejhi, znači u vasitijskoj akidi, wa huwa al-iman billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal ba'th ba'da al-mauti wal iman bil qadri khairihi wa sharri. Objašnjava sada šejhul islam Ibn Tejmije rahmetullahi alejhi kakva je to akida, kako je to vjerovanje ehli sunnata wal džema'a, spašene i potpomognute grupe do sudnjega dana, pa kaže njihovo vjerovanje jeste na prvom mjestu da oni vjeruju u Allaha, zatim da vjeruju u meleke, zatim da vjeruju u knjige, zatim vjeruju u poslanike i vjeruju u sudnji dan i proživljenje nakon smrti,
i vjeruju u kader, bilo znači po pitanju zla ili dobra. Sad samo znači prevodim onako doslovno šta znači ove njegove riječi. Spomenuo je tačno onaj jedan dio haditha Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam koji se nalazi u Muslimu od Omer ibn Khattaba radijallahu ta'ala anhu, kada je došao Džibril Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i pitao za 4 stvari. Kao što svi dobro znate, pitao ga je po pitanju Islama, šta je to Islam, šta je to Iman, šta je to Ihsan i šta je, kada će biti sudnji dan. Kada će biti sudnji dan. Pa je tada Allah poslanik sallam odgovorio šta je to vjerovanje. Pazite, Allah poslanik sallam je definisio Iman. Znači, da vjeruješ u ove 6 stvari koji se smatraju temeljom našeg vjerovanja. Šta je to vjerovanje u Allaha subhanahu wa ta'ala? Kao prvi temelj našeg vjerovanja u Islamu, pazite. Vjerovanje općenito. Znači, počet ćemo od značenja riječi vjerovanje. Vjerovanje, draga braćo, u jezičkom značenju ne možemo prevesti el iman, ne možemo samo prevesti kao vjerovanje. Razumijete? Ne možemo prevesti samo da to znači vjerovanje. Jer nije dovoljno da čovjek samo vjeruje da ima Allah subhanahu wa ta'ala. Pazite. Nego, mora to vjerovanje koje posjeduje čovjek i vjeruje da postoji Allah subhanahu wa ta'ala uroditi plodom. Što mora uroditi plodom da se odrazi to vjerovanje na naše srce, zatim na naše riječi i na naša djela. Jer imate mušrika u vremenu Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam koji su vjerovali da postoji Allah subhanahu wa ta'ala. Razumite li? Ali to nije bila dovoljna stvar. To Allah što jasno u Kur'anu govori. Ali vjerovanje samo da postoji Allah subhanahu wa ta'ala nije dovoljno. Otuda u jezičkom značenju iman znači potvrđivanje. Pazite, potvrđivanje. Što podrazumijeva da si prije toga povjerovao da postoji Allah subhanahu wa ta'ala i potvrdio to. Potvrdio jezikom, potvrdio šta? Riječima i potvrdio djelima. Kažu islamski učenjaci da je osnova riječi al-iman, vjerovanje, došlo od riječi amn, što znači sigurnost, pazite. Što znači sigurnost? Koja je sušta suprotnost od straha. Pa ako čovjek zna da vjera, da vjera znači sigurnost, kažu islamski učenjaci kao da hoće Allah subhanahu wa ta'ala da ti objasni da onaj ko bude imao vjerovanje u svome srcu, on ima sigurnost. Zato ćete vidjeti da su vjernici sigurni, stabilne ličnosti, nemaju straha. To je ono Allah, što Allah subhanahu wa ta'ala opisao po pitanju oni koji budu slijedili uputu. فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُ مِنِّي هُدَى فَمَنْ تَبِيَا هُدَاءَ, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, zasigurni će vam dolaziti od mene uputa. Pa ko bude slijedio moju uputu, فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ, neće imati straha i neće tugovati. Neće imati straha, pogledajte, sigurnost od onoga što će doći. Oni su sigurni u svoju budućnost. Ne boje se šta će doći sutra. Za razliku od džahila ili od nevjernika, pazite, koji su daleko od Allahove subhanahu wa ta'ala upute, koji nemaju vjere, naći ćete i neprestano da su raštrkani onaj misli. U nekom strahu žive od sutrašnjice nekakve, od sudbine, šta će ih zadesiti. Zato ćete vidjeti koliko oni pokušavaju da iskopaju rukama i nogama, šta će se desiti sutra. Preko raznih vraćara, gatara ili nekakvih parapsihologa. I neće tugovati, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, za one koji budu imali vjerovanje u svome srcu, pazite, neće tugovati za onim što je bilo. Ne tuguju za svojom prošlošću. Želimo da kažemo da samo jezičko značenje po pitanju riječi vjerovanje, al-iman, upućuje da onaj ko bude ga imao, ko bude imao vjeru u Allah subhanahu wa ta'ala, on će biti siguran. Biće siguran na dunjaluku, biće siguran u kaburu, biće siguran na dan velikog straha na sudnjem danu i bit će siguran kada uđe
u džennet. Vjerovanje u Allaha subhanahu wa ta'ala kao prvi ruk, prvi temelj našeg vjerovanja podrazumijeva vjerovanje u četiri stvari. Čovjek mora da vjeruje kad kaže da vjeruje u Allaha subhanahu wa ta'ala. Mora da zna da to podrazumijeva četiri stvari. Na prvom mjestu, da vjeruje u postojanje Allaha subhanahu wa ta'ala kao božanstva. U njegovo postojanje. Zatim, mora da vjeruje da je Allah subhanahu wa ta'ala, draga braćo, gospodar. To se podrazumije ar-rububije. Da vjeruje, znači da je Allah subhanahu wa ta'ala jedan po pitanju rububije, da ju objasnimo šta znači rububije. Zatim, mora da vjeruje znači da vjeruje, treća stvar, da je Allah subhanahu wa ta'ala jedan po pitanju uluhijeta, i četvrta stvar, da vjeruje da je Allah subhanahu wa ta'ala jedan po pitanju asma wa sifat. Da moram pojasniti ove termine. Prvo, znači moraš vjerovati u postojanje Allah subhanahu wa ta'ala. Po pitanju postojanja Allah subhanahu wa, draga braćo, da postoji Allah, upućuje nekoliko stvari. Jedna od tih stvari jeste sam razum. Gdje čovjekov razum, ako malo pogleda samo ko sebe, vidi jednostavno da ništa ovdje na ovome svijetu nije postalo samo od sebe. Što upućuje da mora postojati neko koji je to tako savršeno stvorio, preko planeta, zatim sunca, mjeseca, drveća i svih stvari koji su oko nas. Što jednostavno mora iz toga proizaći da je neko to stvorio, a to je Allah subhanahu wa ta'ala. Postojanje Allah dželešanu upućuje također onaj opažanje naše. Pazite, da osjetimo postojanje Allaha subhanahu wa ta'ala, da on zaista postoji. Kako to? Koliko puta čovjek zamoli Allaha dželešanu za neku stvar u dobi? Pazite, ne prođe možda ni par trenutaka, Allah dželešanu mu ispuni tu njegovu dobu. Sigurno nema niko od nas, a da mu se nije koliko puta tako nešto desilo. Pazite, da je zaista nešto molio Allaha dželle šanu i došla mu pomoć zaista onako kako je on tražio. Pogledajte što kaže Allah subhanahu wa ta'ala po pitanju Ejuba alejhi selam, koji je bio skoro na smrtnim mukama. Do te mjere da mu se tijelo počelo raspadati. Da ga je na kraju njegova vlastita žena ostavila. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Wa Ejuba iz nada rabba." Spomeni Ejuba alejhi selam, koji je zapomogajsao i zavapio Allahu subhanahu wa ta'ala. Kada je u tako teškim mukama zavapio i zapomogajsao, zatražio pomoć Allaha subhanahu wa ta'ala. Idna da rabbe. Kada je zapomogajsao i zavapio Allahu subhanahu wa ta'ala, iznada rabbe, anni masani dur, Bože moj, mene je spopala te goba, wa anta arhamur rahimin, a ti si najmilostivniji. Pazite, i tada kaže Allah subhanahu wa ta'ala, fastajabna lahu. Odma ovo fa u arapskom jeziku podrazumijeva da se radi odma desilo iza toga. Kada je došao tako jedno stanje, kada je više izgubio bilo kakvu nadu od bilo koga od ljudi da mu išta može pomoći, Allah subhanahu wa ta'ala dao tada pomoć Ejubu alaihi salam i izliječio ga. Koliko kažem, koliko puta svako od nas može vidjeti u praktičnom životu, osjeti jednostavno postojanje Allaha subhanahu wa ta'ala, da Allah dželle šanu ima, i da ga vidi i da ga čuje, da
čovjek uputi dovu Allahu subhanahu wa ta'ala kada vidi za veoma kratko vrijeme nestane tuge koju je imao. Dođe želja, ispuni mu se želja koju traži od Allaha subhanahu wa ta'ala. Što upućuje, kažem, svakodnevno u našem životu. Osjećaj nas, naš, upućuje na njegovo subhanahu wa ta'ala postojanje. Također, postojanje Allaha subhanahu wa ta'ala upućuje sama priroda koja je u čovjeku. Allah subhanahu wa ta'ala govori o ovoj prirodi. Da je on uzeo zavjet. Pazite, da je uzeo zavjet od svih naših duša. Da će priznati ga kad dođe na ovaj svijet kao gospodara i da će znati za njega. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Wa idh akhadha rabbuka min bani Adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadu 'ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamati inna kunna 'an hadha ghafilin aw taqulu inna ma shaka ba'una wa kunna dhurriyyatan min ba'dihim." Kaže Allah subhanahu wa ta'ala govoreći o jednom prizoru. O prizoru koji se desio. Pazite, koji se desio prije onaj naših dolaska ovdje na svijet u Ezelu, u praiskonu, nakon, kažu islamski učenjaci na osnovu kuranskog ajeta, nakon stvaranja Adama alaihi salam. Pazite, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kako to tumači također Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma, i kaže da se ovaj prizor desio na Arefatu. Pazite, desio se na Arefatu. Jedno od mišljenja, to je ištihad Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma, da Allah subhanahu wa ta'ala izvadio iz kičme Adama alaihi salam sve njegovo potomstvo, sve duše. I u drugoj predaji Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, pazite, da je tada onaj uzeo u svoj rasprostro je svo potomstvo, raširio ih onaj u svojoj ruci, Allah subhanahu wa ta'ala, koji su bili kao mravi. Tako kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam. I tada je podijelio na šta? Srećni i nesrećni. Koji će ući u džennet, koji će ući u džahnem. Jer u ovom hadithu imate ustvrđivanje kadera Allah subhanahu wa ta'ala. Da je sve odredio i zapisao ko će ući u džennet i ko će ući šta? U džahnem. Razumijete li? E u ovom prizoru tada, u ovom događaju, Allah subhanahu wa ta'ala je tada rekao dušama, svima, svima našim dušama, elestu bi rabbikum. Priznajete li vi mene za gospodara? Rekli su, svakako. Zbog čega? Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "An taqulu yawm al-qiyamati inna kunna 'an hadha ghafilin." Da ne biste došli na sudi dan i rekli: "Mi nismo znali za tebe, gospodar. Mi nismo znali da trebamo tebe obožavati. Nismo znali da si naš gospodar." Kažu islamski učenjaci da Allah subhanahu wa ta'ala nije poslao ni jednog poslanika i da nije poslao ni jednu knjigu, čovjek bi morao na osnovu svoje prirode koju nosi spoznati da ima neko koji je njegov gospodar. Razumijete li? Jeste razumijeli? Na osnovu ovoga, jer Allah žele ženu je svakoj prirodi, onaj, u svakoj prirodi čovjeka stvorio ovu potrebu za vjerovanjem i potrebu za priznavanjem Allaha subhanahu wa ta'ala kao svoga gospodara. Zato imate hadith Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu koji kaže, hadith koga bilježi imam i Buhari i Muslim, svi znate taj hadith: "Kullu mevludin juladu ala fitra, fa abavahu i hovidani, au i nasirani, au i un, au i mađisani." Kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, svako dijete rođeno na fitri, u prirodnoj vjeri. To je ta prirodna vjera, draga braćo, koju svako dijete ima kod sebe. Svako od nas kad se rodi dođe sa tom prirodnom. Šta znači ta fitra? Kaže Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu, pogledajte šta kaže Allah subhanahu wa ta'ala, onaj, šta znači, i proučio jedan kur'anski ajet koji upućuje je taj kur'anski ajet da je ovdje prirodna čovjekova islam. Šta to znači? Šta znači to da se svako dijete rađa sa prirodnom vjerom? Kažu islamski učenjaci, ne znači to kada bi uzeli sada dijete i ostavili ga 15-20 godina bez ikakvih spoljašnjih uticaja, razumijete li, negdje tamo u pustinji ili negdje na otoku gdje nema nigdje žive duše, da bi on nakon 15-20 godina šta? Bio musliman. Ne znači to. Jeste razumijeli? Ali šta to znači? Znači da je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio svaku čovjeka i njegovu dušu sa prirodom kojoj odgovara samo šerijat koji će Allah subhanahu wa ta'ala spuštati preko poslanika. Zato ćete vidjeti
da širk Allahu subhanahu wa ta'ala je suprotan prirodi čovjeka. Ne može priroda čovjeka to shvatiti. Nikad ne mogu shvatiti trojstvo. Širk je neprirodan za čovjeku vjeru. S druge strane, svaki propis koji se nađe u šerijatu, koji Allah subhanahu wa ta'ala spuštao poslanicima, odgovara prirodi čovjeka. Zato ćete vidjeti da uopće nije došla, recimo, objava čovjek kada bi naišao ulicom i vidio čovjeka kako neki drugi udara staricu. Dijete malo, hoće zaplakati. Prisnuće, bit će mu to teško, zato što to priroda njegove ne odgovara. Pa je došao šerijat da zabrani takvi postupak. Razumijete li? I zato neiste naći nijedan propis u šerijatu, bilo naredba, bilo zabrana, a da je suprotna prirodi čovjeka koju Allah subhanahu wa ta'ala stvorio u njemu. To znači da Allah subhanahu wa ta'ala stvara čovjeka u prirodnoj vjeri. Svaki zakon koji nije od Allaha subhanahu wa ta'ala, koji su ljudi izmislili, pazite, ili vjerovanje, ubjeđenje, ideologija, bilo da je kršćanstvo, bilo da je židovstvo, bilo da su drugi onaj religije ili vjerovanja ili ubjeđenja, tu ta čovjekova ljudska priroda to ne prihvata. Ne može ona to podnijeti, nije joj to prirodno. Razumijete? Sada, kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, zbog vanjskih uticaja i vanjskih okolnosti, poput njegovih roditelja. فَبَوَاهُ يُهَوِدَانِ اَوْ يُنَصِرَانِ اَوْ يُمَجِسَانِ عَلَيْهِ سَلَامُ كَاتُ. Ali njegovi ga roditelji, babu i majka, odgajaju u kršćanstvu pa postane kršćanin, odgajaju ga u židovstvu pa postane židov, odgajaju ga pa postane idolopoklonik vatre. Nije rekao ovdje Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ali ga njegovi roditelji napravi muslimanom. Pazite, nije rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, napravi će ga njegovi roditelji muslimanom. Zato što, šta? To se podrazumije, zato što je samo prirodna vjera, islam, koja prihvata čovjekova duša i čovjekov, znači, priroda s kojim je Allah subhanahu wa ta'ala ga doveo na ovaj svijet. Zato, draga braćo, imate meselu, imate problematiku među islamskim učenjacima. Šta je sa onom djecom, pogotovo djecom mušrika, koji umru prije poneljestva? Jel tako, šta će biti sa njima? Kažemo da su došli na ovaj svijet sa čime? Sa prirodnom vjerom. Kada je bio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitan po pitanju djeci koja umru od mušrika prije punoljetstva, kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Allahu a'lamu bima kanu ya'malun." Hadis Buhari i Muslimu. Allah najbolje zna šta bi oni radili kad bi odrasli. Oto da ispravno mišljenje da se kaže shodno hadisu Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da će imati ispit na sudnjem danu. Jel razumijete? Imaće ispit na sudnjem danu gdje će im biti naređeno da uđu u vatru. Ko se pokori, ući u džennet. Ko se ne pokori, Allahu subhanahu wa ta'ala, šta? Ući će u džahennem, kao što je propis za one ostale ljude do koji nije doprla objava. Jer imate ljudi koji su živjeli između dvije objave. Razumijete li? Ili imate ljudi koji su bili daleko, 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 nikad nisu čuli za poslanika ni jednoga. Jel razumijete? Ali to su mali iznimni slučajevi, onaj, za takve kažemo, oni imaju propis ahlu fitri. Razumijete? I oni šta? Onaj, jest, imaće ispit na sudnjem danu, imaće ispit na sudnjem danu pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Ibn Qayyim rahmatullahi alaihi spominje, kad sam tražio sjećam tu meselu, spominje koliko sjećam preko 20 ili 18, tako nešto, 17-18, mišljenja islamskih učenjaka o pitanju djece. Mušrika, šta će biti sa njima? Najbolje da se kaže, draga braćo, ovo što rekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Allahu a'lamu bima kanu ya'malun." Allah najbolje zna šta bi oni radili kad bi odrasli. Allah nije nepravedan, je li tako? Neće mu činiti nasilje i pogotovo što imamo hadis Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, šta? Da. On neće biti ispit za njih na sudnjem danu. Što se tiče djece muslimana, možemo inshallah taala da kažemo da djeca slijede šta? Svoje roditelje po pitanju onaj islama, djeci muslimana. Pogotovo kad znamo da će biti štit na sudnjem danu, je li tako, od vatre i da će zauzimati za svoje roditelje ona djeca koja budu umrla prije punoljetstva. Želimo reći da ova priroda s kojom čovjek dolazi na ovaj svijet jeste jasan dokaz postojanja Allaha subhanahu wa ta'ala. Jedan, znači, od dokaza onaj postojanja Allaha subhanahu wa ta'ala. Druga stvar koja podrazumijeva
vjerovanje u Allaha subhanahu wa ta'ala jeste vjerovanje da Allah dželle šanu jedan po pitanju tevhidu, po pitanju rububijeta. Što znači rububijet? Draga braćo, treba da znate da rububijet ide, onaj, kruži na tri stvari, zasniva se na tri stvari. Na kuranskom ajdu bi kaže Allah rešanu, ala lahul mulk, ala lahul amru val khalq. Njemu pripada Allahu subhanahu wa ta'ala naredba i pripada stvaranje. I drugi kuranski ajd, wa lillahi mulku samawati wal ard. Allahu pripada vlast i na nebesima i na zemlji. Što znači da vjeruješ da je Allah subhanahu wa ta'ala jedan i jedini, koji je apsolutni gospodar, pazite, i vlasnik ovog svijeta, nebesa i zemlje. On, Allah subhanahu wa ta'ala, vlasnik, apsolutni vlasnik i vladar ovog kosmosa i svega što god postoji. To je prva stvar. Druga stvar, da vjeruješ da samo njemu pripada naredba. Razumijete? Po pitanju dešavanja stvari u ovome kosmosu. Kada će kiša pasti, kada će se desiti ovo, kada će onoga, razumijete li? To samo je u rukama Allaha subhanahu wa ta'ala. I treća stvar jeste stvaranje. Što podrazumijeva da je on jedan jedini koji može dati život, šta? Koji može dati smrt. Ovi na ove tri stvari, ako zapamtite, podrazumijeva vjerovanje u rububijet. U ovi tri stvari, znači smatra se, onaj podrazumijeva se da je on Allah subhanahu wa ta'ala jedan po pitanju rububijeta. Rekli smo, vlast, je li tako? Da je Allah subhanahu wa ta'ala apsolutni vladar i da samo on posjeduje vlast na nebesima i na zemlji. Druga stvar jeste stvaranje. Da njemu pripada stvaranje, da je on taj koji daje život, koji daje na faku, koji daje smrt, koji daje na faku. I sve te stvari znači, šta? Ovdje stvaranje. I da njemu pripada ovdje na ovome svijetu naredba. Razumijete li? I da on samo može upravljati upravljanje ovim kosmosom, zemljom, nebesima. Dobro, postavlja se pitanje. Kako to kažemo da je samo Allah subhanahu wa ta'ala vlasnik ili vladar? Kad vidimo da Allah dželle šanu je usvrdio vjernicima da oni imaju vlast. U Kur'anu Allah dželle šanu kaže: "Au ma malakata imanukum", ili što vaše, što je pod vašim rukama, što vi posjedite u svojim rukama. Razumite? Allah u drugom kur'anskom ajetu kaže: Allahu samo pripada vlast na nebesima i na zemlji. A u drugom kur'anskom ajetu koji smo spomenuli, Allah usvrđuje vlast ljudima. Kako spojiti tu stvar? Ima li kontradiktornosti? Kažu islamski učenjaci, ovdje nema nikakve kontradiktornosti, jer se podrazumijeva apsolutna vlast Allaha subhanahu wa ta'ala. Razumijete li? I njegova vlast je neograničena, njegova vlast je apsolutna. Niko ne može mu narediti šta će raditi. Razumite? Za razliku od vlasti čovjeka čija je vlast ograničena. Ako posjeduje jednu kuću ili dvije ili nekoliko auta, ne posjeduje drugu i treću i petu i desetu kuću. Ako posjeduje ovo, ne posjeduje ono. Znači njegova vlast je šta? Sasvim ograničena. S druge strane, ne može raditi sve što god hoće sa onim što posjeduje. Za razliku od Allaha subhanahu wa ta'ala, inna ma'amruhu idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun. Kada Allah subhanahu wa ta'ala hoće bilo što da uradi u svome, u svojoj vlasti, što posjeduje, samo kaže budi i ono šta biva. A ti posjeduješ mnoge stvari, ne možeš da radiš kako hoćeš, u kako hoćeš situacija. Posjeduješ nešto, ne možeš da radiš što ti hoćeš. Čak u onome što posjeduješ. A kamo li sa onim što ne posjeduješ. Otuda, na ovakav način, razumijevaju se kuranski ajeti. I se podrazumijeva vlast Allaha subhanahu wa ta'ala koja je apsolutna, neograničena. Također isto po pitanju stvaranja. Pazite, Allah subhanahu je ustvrdio, kao što je došlo u hadisu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, gdje Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ustvrdio da će da ljudi nešto mogu stvoriti. Jer će biti na sudnjem danu rečeno onima koji su slikali. Hadis u Buhari. Biće rečeno onima koji su slikali: "Uhyu ma khalaqtum." Oživite ono što ste šta stvorili. Pazite, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da će biti na sudnjem danu rečeno onima koji su slikali: "Oživite ono što ste stvorili." A sad smo rekli da samo stvaranje pripada Allahu subhanahu wa ta'ala. Kažu islamski učenjaci, draga braćo, da Allahu subhanahu wa ta'ala stvaranje jeste iz čega? Iz ničega. A za razliku od ljudi, pogledajte, bilo koja inovacija njihova, bilo što da urade, naprave, ona je iz nečega. Razumijem? Vrate, hoš napraviti, moraš od drveta. Hajde, stvori drvo iz ničega. Razumijete čemu se radi? Za razliku od Allaha subhanahu wa ta'ala koji stvara iz ničega. Mogu klonirati, mogu raditi šta god hoće.
Ali opet moraju šta? Naći spermatozoid od čovjeka. Razumijete li? Jeste razumijeli? Kanti Allahu subhanahu wa ta'ala stvaranje apsolutno. Što stvara, što podrazumijeva stvaranje iz ničega. Za razliku od ljudi koji uvijek moraju napraviti nešto, ako možemo reći stvoriti, šta? Od nečega. Bilo šta. Otuda vidi se apsolutna razlika između stvaranja Allaha subhanahu wa ta'ala i dijela ljudi. Jeste razumijeli? To je druga stvar koja podrazumijeva vjerovanju Allaha subhanahu wa ta'ala. Jer, draga braća, zašto nam je bitno da shvatimo? Zato zaista što ćete vidjeti. Vidjeti da ima ljudi koji vjeruju da neko može raditi neke stvari i upravljati ovim kosmosom. Ili da može određeni stvari koje su ovdje, ove pojave oko nas, može upravljati sa njima. Vjerujte, neko već je baš na Kaliman, baš da vidim neke stvari kako kruže oko tebe ovo ono, i potrefilo se, dobili su nekakvog parapsihologa, Damira, kako, u tom smislu. Smatraju ga Nostradamusa ovdje Bosni, šta znam. Parapsiholog. I vjerujte, znate koliko poziva, koliko one ljudi pitaju ovako, onako, proriče im sudbinu, vjeruju da može one šta se desi sutra, onaj, po pitanju proricanja zemljotresa, kad se desi zemljotres ovaj, kad se desi ovaj, globalne nekakve svjetske politike, kako će završiti, razumijete li? Sve to djela kufra, širk Allahu subhanahu wa ta'ala, draga braća, razumijete li? Što automatski poništava čovjeku, la ilaha illallah. Kako ti koji vjeruješ u Allah subhanahu wa ta'ala, ako znaš da niko ne zna gajb, osim Allah subhanahu wa ta'ala, da niko ne može upravljati ovdje, ovim kosmosom, da ne može niko, onaj, dati, da bude zemljotres, potres ili onaj, život ili smrt i tako dalje, razumijete li? Kako onda možeš povjerovati takve bljuvotine, takve gluposti, takve priče? Jeste razumijeli? Zato kažem, čovjek vjernik, vidjet ćete ga. Možda imate ljudi koji vjeruju Allah i klanja možda pet vakata namaze, ali će povjeriti ovakvim sličnim stvarima. Što je djelo koje čovjek apsolutno odmah izvodi iz vjeri. Jer kako ti koji vjeruješ u Allah, da ono možeš takvim stvarima povjerovati, kada ti je to strogo, strogo, strogo zabranjeno na osnovu onaj, jasnih kuranskih ajeta i sunneta Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam. Treća stvar koja podrazumijeva vjerovanje u Allah dželle šanu jeste vjerovanje u jednoću Allaha subhanahu wa ta'ala po pitanju uluhijeta. Što podrazumijeva čvrsto naše ubjeđenje da ibadet pripada samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Što znači, dragi brat, da ti nije dozvoljeno da upućuješ dovu nikome drugome osim Allahu dželle šanu. Da ti nije dozvoljeno da učiniš seždu nikome drugome osim Allahu dželle šanu. Niti ruku, niti poniznost, razumijete li? Nije dozvoljeno da prinosiš kurban bilo kome osim Allahu subhanahu wa ta'ala. Jednom riječu, sve što god je ibadet, obredoslovlje, razumijete li? Što je došlo u šerijatu da je ibadet, nije dozvoljeno da ga uputiš bilo kome mimo Allahu subhanahu wa ta'ala. Ni poslaniku, ni meleku Džibrilu. Isključivo samo Allahu subhanahu wa ta'ala. To kada čovjek zna, kada vjeruje, tako da je Allah dželle šanu jedan i jedini koji zaslužuje da biva obožavan i da se samo njemu smije uputiti ibadet, onda, draga braća, njegovo vjerovanje u Allah subhanahu wa ta'ala biva ispravno. Po pitanju ove tri stvari, pazite, moraju biti potpune. Ukoliko čovjek zanegira bilo koje od ove tri stvari koje smo spomenuli, bilo da sumnja u postojanje Allah subhanahu wa ta'ala, nije vjernik. Pazite, bilo da sumnja da neko drugi može upravljati ovim kosmosom mimo Allaha dželle šanu, da može dati smrt, da može dati život, razumijete li? Koji su od osobina isključivo samo Allah subhanahu wa ta'ala, nije vjernik. Ako vjeruje da se može ibadet pripisati nekome drugome mimo Allahu subhanahu wa ta'ala, nije vjernik. Jer mušrici, kao što smo spomenuli, su u vremenu poslanika sallallahu alejhi ve sellem znali za Allaha i zaklinjali se Allahom i vjerovali da je Allah dželle šanu stvorio nebesa i zemlju. Allah u nekoliko kuranskih ajeta spominje to. Wala in sa'ta man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Ako i budeš pitao ko je stvorio nebesa i zemlju, reći Allah. Niko nije vjerovao da je Lat i Uzza onaj kamen koga obožavaju i kome čini seždu, da on stvorio nebesa i zemlju. Niko od mušrika, nije Abu Džehl. Pazite, faraonovog ummeta nije vjerovao to. Razumite? Ali šta je razlika? Razlika je, odnosno, gdje je poenta? Poenta je kad je došao Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, Abu Džahlu, rekao, hoću ovaj samo jednu riječ. Reste la ilaha illallah.
S obzirom da su oni znali šta znači la ilaha illallah, podrazumijeva to da nema istinskog božanstva koje zaslužuje da biva obožavano sa svojim seždom, sa svojim rukom, sa svojim namazom, pazite, ne zaslužuje bilo koje drugo božanstvo da bude obožavano ima Allah subhanahu wa ta'ala, kažu ne. Hiljadu riječi ćemo ti reći samo nikad la ilaha illallah, zato što znali šta znači la ilaha illallah. Znali su to znači više nema obožavanja, nema više sežde, nema više rukua, kipu. Nema više vezanja svoga srca za Alata i Uzza ili Menata ili nekoga drugog božanstva. To znači da moraš samo onda obožavati Allah. Jeste razumijeni? Zato kažemo jasno, ovdje vidi se da nije dovoljno, draga braća, da čovjek vjeruje, postoji Allah. Niti da vjeruje da je Allah Želešanu taj koji daje život, koji daje smrt, da je on koji daje nafaku i on je taj koji je stvorio nebesa i zemlju i on upravlja time. Ni to nije dovoljno. Nego mora biti ova treća stvar. A to je da vjeruješ i da radiš shodno tome. Pazite, da tvoj ibadet mora biti isključivo Allahu dželle šanu. I onda ostaje ova četvrta stvar koja, shodno, pazite, od situacije do situacije, može potpuno čovjeka izvesti iz vjeri ako zanegira neke stvari, a može samo umanjiti njegovo vjerovanje. Jeste razumijeli? Ova četvrta stvar. A to je vjerovanje da Allah subhanahu wa ta'ala jedan po pitanju svojih imena, šta? I svojstava. Da čvrsto vjerujemo da Allah subhanahu wa ta'ala ima svoja lijepa imena i uzvišena svojstva, bez da upoređujemo ta Allahova subhanahu wa ta'ala svojstva sa bilo čime od njegovih stvorenja, niti da govorimo po pitanju kakvoći. Da pitamo kakva su tu Allahova subhanahu wa ta'ala svojstva, razumijete li? Niti da sada dođemo pa da zanegiramo neka od tih Allahovih svojstava. Nego opisujemo Allah dželle šanu onako kako on sebe opisao u Kur'anu i kako ga je opisao njegov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u vjerodostojnom sunnetu. Kažem, ove četiri stvari moraju biti da bi čovjekovo bilo potpuno vjerovanje u Allaha subhanahu wa ta'ala. Jeste li razumjeli? Nemojte da vas zbuni po pitanju ovih sada detalja. Pazite. Islamski učenjaci govore da je iman vjerovanje svakog čovjeka u osnovi općenito. Jedan dedo koji ima 70 godina, koji ne zna ni čitati ni pisati, rekao la ilaha illallah, klanja posti. Razumijete li? Jeste razumijeli? Hoćemo da reći ti moraš da znaš sve ove stvari ovako ovako pa da bio vjernik? Ne. Njegovo vjerovanje je općenito. Jeste razumijeli? On vjeruje u la ilaha illallah, vjeruje sve što je došao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Razumijete? Ali kažu islamski učenjaci, imate vjerovanje koje je pojedinačno, koje je detaljno. Zbog ovih detalja, kažu islamski učenjaci, zbog toga je Allah odlikovao učenim nad neučenima. Innama jahša Allah min ibadi il ulema. Pazite, najviše se Allah subhanahu wa ta'ala boje učeni. Shodno, koliko budeš poznavao ove stvari i općenito, razumijete li? Što bude više učio, shodno tome, onaj znanje je jednako vjerovanje u Allah dželle šanu jači. Više znanja, više šta? Vjerovanje u Allah subhanahu wa ta'ala koliko urodi djelom kod ljudi. Razumijete? Zato kažem, ove stvari morate razumijeti zbog ovih detalja koji se nalazi kroz Kur'an i kroz sunnet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zbog ovih detalja Allah dželle šanu daje veći iman i veći vjerovanje i jači ubjeđenje u Allah subhanahu wa ta'ala od onoga ko ne posjeduje tu stvar. Ali i svi, pazite, sa la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah, učestvuju u općenitom imanu i ne izlaze iz toga šta sve dok ne dođu sa nekim dijelom koji je jasno dijelo kufra Allah žušanu, razumijete li? One, i tome slično. Od tuda kažem, morate voditi računa kada je u pitanju ova stvar, to je znači kao neka napomena, onaj kad kažemo ko ne bude vjerovao u to i to, nije vjernik. Jeste razumjeli? Pa eto, je li koliko sati? Da sam dosta. Ima još, evo? Če još vam? Kaže dalje, znači druga stvar, drugi rukn koji je spomenuo,
znači ovo je imanu billahi wa malaikatihi. Kaže šejhul islam Ibn Taymije rahmetullahi alejhi, vjerovanje u njegove meleke. Pazite, vjerovanje u njegove meleke. Šta znači melek? Osnova ove riječi, od koje je došla riječ melek, u arapskom jeziku jeste eluke. El-eluke. Što znači risale, pismo. Kao da znači to, šta? Da melek jeste onaj, znači biće koje nosi određenu, šta? Vijest. Jeste razumjeli? Ili objavu nekome drugome. To je osnova znači značenje riječi melek. Pismo, odnosno onaj koji donosi neku vijest nekome. Allah subhanahu wa ta'ala je učinio vjerovanje u meleke temeljnim našim vjerovanjem. I po pitanju vjerovanja u meleka, skoro da sve objavljene vjere, pazite, koji su došli od Allaha subhanahu wa ta'ala, vjeruju. Razumite li? Po pitanju postojanja meleka. To su bića koje Allah subhanahu wa ta'ala stvorio. Kao što je stvorio i druga bića, poput šta? Ljudi, poput onaj džinna. A šeitani su šta? Od džinna. Od džinna. Allah subhanahu wa ta'ala je spomenuo u Kur'anu da su stvoreni meleki od svjetlosti. Po pitanju kakva je to svjetlost, od kakve svjetlosti, draga braćo, kad god dođete po pitanju gajba kakva ili kako, kakvoća, treba da znate da je to problematično. Otuda, bilo islamski učenjaka koji su pokušali reći da je to onaj svjetlost takva i tako je opisati, međutim, draga braćo, to je stvar gajba. A po pitanju gajba, nevidljivog svijeta, nije dozvoljeno pričati osim što dođe u Kur'an ili sunnetu Allahu poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Vjerujemo u neke osobine koje su spomenute, ali opet ne govorimo kako, ne znamo kako. Allah subhanahu wa ta'ala u suri Fatir kaže Ja'ile il melaikete rusula uli ajnihatin mesna wa thulatha wa ruba. Hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, tako dalje. Pazite, koji je šta? Stvorio meleke one kao izaslanike koji imaju, pazite, dva i tri i četiri krila. Allah subhanahu wa ta'ala u ovom kuranskom ajetu ustvrdio da meleke imaju krila. Ali, hoćemo li reći da su krila meleka kao krila ptice koju mi poznajemo u ovom pojavnom svijetu? Nikada, draga braćo, pazite. Ovo je jedna od najvećih stvari gdje je došlo do razilaženja od ehli sunneta wal džemaa i ostalih drugih one škola po pitanju Allahu imena i svojstava, koji nisu mogli da shvati da onaj Allah subhanahu wa ta'ala upotrijebi riječ u arapskom jeziku u Kur'anu. Razumijete li? Koji nisu mogli da shvati da takva upotrijebljena riječ onaj može upućivati na nešto drugo. Osim onoga što mi, šta? Znamo. Mi znamo kad Allah subhanahu wa ta'ala recimo upotrijebi, kad kažemo krilo, znamo što je krilo. Razumijete li? U našem pojavnom svijetu. I oni kažu, iz toga bi proizašlo da su krila meleka ista šta? I kao krila ptice. Primjer radi. Međutim, draga braćo, treba da znate da jedno pravilo ehli sunneta wal džemaa. Al-ištiraku fil esma la jahtedi al-ištiraku fil ma'na. Izraz jedan u arapskom jeziku kada se upotrijebi, pazite, ne podrazumijeva da ima, kada se upotrijebi jedno ime za više stvari, više različitih stvari, ne podrazumijeva iz toga, ne proizilazi iz toga da mora biti značenje svih tih stvari isto. Pazite, ovo je bitna stvar. Kažemo noga. U arapskom jeziku se noga kaže iza nogu onaj slona, iza nogu čovjeka, iza nogu mrava. Iza nogu od stola isto tako. A je li noga slona i noga čovjeka i noga šta? Mrava i noga stola ista? Niko to ne kaže. Razumijete li?
Zato kaže Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu, pazite, po pitanju imena koje su spomenuta vezano za džennet, razumijete li, ili puta džennetski, kaže nema ništa zajedničko između dženneta i dunjaluka osim imena. Allah subhanahu wa ta'ala je opisao, primjer radi, opisao Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam da imaju rijeke. Ili Allah šanu Kur'an kaže, sur Muhammed, po pitanju recimo, ili sur Bekara, ona je rijeke. Razumijete? Mi znamo što je rijeka na dunjaluku. Ali kako možeš zamisliti rijeku u džennetu kad kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, u njemu se nalazi ono što je ljudsko oko, šta? Nije vidjelo niti je ljudsko, onaj, mašta mogla to shvatiti. Kako god da zamisliš, ne možeš zamisliti ljepotu te rijeke, nemoguće. Jeste razumijeli? Zato kaže Ibn Abbas, nema ništa zajedničko između dženneta i ovoga svijeta osim imena. Ti možeš skontati šta je žena. Ali da skontaš šta je hurija, razumiješ, nikada, nemoguće, draga braćo. Nemoguće, draga braćo, to za dunjaluk. Otuda moraš shvatiti kada Allah subhanahu wa ta'ala kaže po pitanju melijeka, da imaju krila, vjerujemo da imaju krila, imaju melijeka koji imaju dva krila, koji imaju tri krila, koji imaju četiri krila, vjerujemo tako, zato što Allah subhanahu wa ta'ala obavijesio u Kur'anu i ne govorimo o kakvoći. Kažemo, zato što zakoni koji su vezani za gajb svijet, pazite, šta? Ne mogu, oni su različiti i ne mogu nikako se uporediti sa zakonima koji mi poznajemo oko sebe. Razumite li? Ovo je, draga braćo, pravilo koje smo sad malo pojasnili. Veoma bitno kad budemo dalje nastavili govoriti po pitanju Allahovi imena i svojstava. Jer ne smiješ sa svojim krnjavim mozgom praviti na njega analogiju vezano za gajb svijet. Razumite li? To je tako, ima šejh Zendani spominje jedan fin, zaista fin primjer kada je u pitanju ova stvar. Par puta sam spominje ovako. Zamislite, kaže, pijetla koji se nalazi na pućini. Spominjao sam, mislim, ako nije možda bijela, u tom kontekstu. Pijetla koji se nalazi na pućini. Ili čovjeka koji se nalazi na pućini slijep. Nikada nije, šta? Vidio. Čitav život bio slijep. I nađe se na brodu čovjek taj slijep, kad mu Allah subhanahu wa ta'ala, šta? Povrati vid. Samo jedan trenutak. I prvo primjer što ugleda, recimo, šta, jarbol. Razumijete li? Takav slijep, 20-30 godina bio, nikad ništa nije vidio svojim očima na dunjaluku. Progleda samo jedan put i vidi jarbol na brodu. I nakon toga odmah Allah subhanahu wa ta'ala oduzme vid. I sad ti takvom čovjeku hoćeš da objasniš šta ima na kopnu. Nikad nije vidio kopnu. On ne zna šta je kopnu. Nije ga vidio. Hoću da objasnim primjer radi kakav je pijetao. Kažeš mu ima pijetao, tako i tako. Prvo što ste pitati šta? Šta ima zajedničko pijetao i jarbol? On je samo zna šta je jarbol. On ne zna šta je pijetao, nikad nije vidio. Jeste razumijeli? On zna, ima samo jednu stvar. Ono što on zna, njegov mozak dokle dopro vidio je tu i sad. On će ti pokušati, bilo šta da mu kažeš, on će ti pokušati praviti analogiju na ono što on zna. Allah subhanahu wa ta'ala te obavijestio da imaju meleke. Ti zna, imaju krila. Ti znaš, ima ptica krila. Jeste razumijeli? To je ono što ti znaš, to je tvoje znanje u kakvom se ti okruženju nalaziš. A sada što krila melek ne liči apsolutno, nema nikakve zajedničke dodirne tačke sa krilom. Šta? Ptici koju ti znaš, to je drugi problem. Jel razumijete? Otuda, ehli sunna wal jamaa, draga braće, postavlja ovo zlatno pravilo. Po pitanju Allahu imena i svojstava. To je ono što je ljude odvelo u zabudu po pitanju imena i svojstava. Što su rekli kada Allah subhanahu wa ta'ala kaže, Allah dželle šanuhu jasno u Kur'anu kaže da ima ruke, pazi, dvije ruke, Allah dželle šanuhu jasno kaže. Kažu, o, pogledajte, to je uspoređivanje Allaha sa njegovim stvorenjima. Jeste razumjeli? Ali Allah jasno u Kur'anu to kaže, što je rešenje? Kaže za negirati. Ne znači to ruke, to znači nešto drugo. Izokrećanje Allahovi subhanahu wa ta'ala ajeta. Jel razumijete? Allah dželle šanuhu jasno kaže, lej se kemisli šeji. Ništa njemu nije slično. To uzmi pravilo. To je prvo pravilo kod ehli sunneta wal džemaa. Ništa Allahu dželle šanuhu nije slično. Pazi, ništa Allahu subhanahu wa ta'ala nije slično. Što god da zamisliš, kako god da zamisliš, Allahu subhanahu wa ta'ala ništa nije slično. Kako možeš zamisliti gospodara Allaha subhanahu wa ta'ala, draga braća? Ovo što mi vidimo ovdje ispred nas, to je samo onaj prvo nebo koje je najbliže zemlji. A gdje je prvo nebo u odnosu na sedam nebesa koji su
iznad nas. Kao kaže Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma, kao šta? Kao trunka jedna ili kao komad pijeska koji čovjek baci u pustinju. Tako izgleda prvo nebo u odnosu na sedam nebesa. A gdje je sedam nebesa? U odnosu na kursi, koji Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo u ajeti kursi. A gdje je kursi u odnosu na arš Allah subhanahu wa ta'ala? A gdje je arš? Pazite, Allah subhanahu wa ta'ala koji je jedno od stvorenja samo. Allah subhanahu wa ta'ala. Kako onda ti svojim manjkavim mozgom, pazi, možeš pomisliti bilo što Allah subhanahu wa ta'ala dao na nešto liči? Ili da neko njegovo Allahovo svojstvo kojim se on opisao u Kur'anu može ličiti onaj nekom od svojstava njegovog stvorenja. Subhanallah. Razumite li, draga braća? E to je navelo što neki one ljude i neke pravce, pazite, po pitanju vjerovanja, kažu rješenje da bi ne bismo usporedili Allaha sa njegovim stvorenjima, da ne bismo bili antropomorfisti, pazite, rješenje, hajmo zanegirati sva Allahova svojstva. Ili hajmo priznati samo neka. Pazite, jel razumite? A ostale ćemo zanegirati. Ali kažem ovo za samo na ovom primjer, onaj, u ovom slučaju, u ovom kontekstu, da vam pojasnim ovo malo, onaj, malo digresije, smo napravili zato što kad kažemo tako da Allah kaže da melek imaju po dva i po tri onaj, i po četiri krila, da ni u kojem slučaju čovjeku ne padne nešto ne pamet, jer Allah subhanahu wa ta'ala i stvar gajba, bilo meleka, bilo dženneta, bilo džehennema, draga braćo, pazite, onaj šta, ničemu nije slično. Allah subhanahu spomenuo, ukratko još malo inša Allah, spomenuo Allah subhanahu wa ta'ala Džibrila. Džibril koji je opunomoćen za objavu, u kome se nalazi život za srca, pazite. Allah subhanahu wa ta'ala je spomenuo meleka Mikaila, opunomoćenik za kišu. U kiši se nalazi život za zemlju i za bilje. Allah subhanahu wa ta'ala je opunomoćio meleka Israfila za puhanje u rog, u čim puhanju se nalazi život, šta? Za tijela. Razumite li? Otuda, draga braća, kažu islamski učenjaci, ova tri meleka su najodabranija meleka. Zato je Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako došao hadis sahih Muslimu, na noćnom namazu molio Allah subhanahu wa ta'ala kao gospodara ovih meleka. Allahumma rabba Džibrila wa Mikaila i wa Israfil. Bože moj, gospodaru Džibrila i šta? Mikaila i Israfila. Kažu zato što svima njima zajedničko život. Svima njima je zajedničko to što su opunomoćeni za neku stvar u kojoj se nalazi život. Zato je Kur'an s kojim je došao melek Džibril Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem život za ljudska srca. Draga braćo, zapamtite, ljudske duše ne mogu se, kako tijela imaju potrebu za hranom, tako duše imaju potrebu za isto tako. Hrana tijela jeste ovo što vidite, a hrana duše jeste Kur'an, jeste objava od Allaha subhanahu wa ta'ala. Razumite? I s obzirom da sva tri ova meleka su opunomoćeni za neku stvar u kojoj se nalazi život, šta? Kažu islamski učenjaci, zbog toga je Allah subhanahu wa ta'ala odabrao ova tri meleka. Spomenuti su još neki drugi meleki, poput meleka smrti. I nigdje nije došlo u vjerodostojnom hadisu da je njegovo ime šta? Azrail. Nigdje. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Kul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum." Reci, usmrti će vas melek smrti koji je opunomoćen za to. Allah subhanahu wa ta'ala ovdje usvrdio da je melek smrti jedan melek taj koji vadi dušu. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha." Allah je taj koji usmrćuje čovjeka šta? Prilikom smrti. Sebi sada ovdje usvrdio Allah subhanahu wa ta'ala taj koji usmrćuje. I Allah subhanahu kaže: "Hatta idha ja'atuhum rusuluna yatawaffawnahum." Kaže, onda kad dođu naši izaslanici da ga usmrti. Sada Allah subhanahu na trećem mjestu spomenuo da ima više meleka koji usmrćuju čovjeka. Jeste razumjeli? U jednom kuranskom ajetu Allah usvrdio da je melek jedan koji usmrćuje. U drugom kuranskom ajetu usvrdio Allah subhanahu ta'ala da je on taj koji usmrćuje. I u trećem kuranskom ajetu spomenuo Allah subhanahu ta'ala da ima više meleka koji usmrćuju čovjeka. Kažu islamski učenjaci, onaj koji vadi dušu iz čovjekovog tijela, pazite, jedan je melek. Koji vadi dušu iz čovjekovog tijela je jedan melek.
kako se to može jasno vidjeti u hadithu koga bilježi Ahmed u svom musnedu od Bera ibn Aziba, da ostali meleki dođu i sjednu šta? Na onoliko koliko dopire čovjekov pogled. Tamo gdje ti dopire zadnji pogled, dok te možda vidiš, na toj daljini sjednu ostali meleki, bilo dobri ako si bio dobar, bilo loši, šta? Ako si bio loš. I kada melek smrti izvadi dušu iz čovjekovog tijela, tada preuzimaju dušu, šta? Melek i njegovi onaj pomagači. I to je ono što Allah subhanahu wa ta'ala rekao u kuranskom ajetu. Jer ovdje hadis Allahovog poslanika sam sve pojašnjava kuranski ajet. Koji dođu sa čefinima, bilo onaj mirisnim ili smrdljivim, razumijete li, shodno duži kakva je. A što se tiče toga da Allah subhanahu wa ta'ala ustvrdio da je on taj koji smrćuje dušu, to znači da Allah subhanahu wa ta'ala taj koji izdaje naredbu i naređuje. Jel razumijete? Jer u arapskom jeziku je dozvoljeno da kaže čovjek, primjer radi, pita se ko je sagradio ovaj dvorac ili ko je sagradio ovu džamiju. Kažu kralj Fahd. A? Nije kralj Fahd došao gradio ovdje džamiju. Razumijete li? Nego šta? On je dao im pare ili tome slično naredio da se napravi džamija. Otuda kažu islamski učenjaci u arapskom jeziku je dozvoljeno šta? Da čovjek, da se kaže da je neko nešto uradio samim tim što je naredio. Pa makar on sam ne to uradio. Otud Allah subhanahu wa ta'ala jeste taj koji smrćuje dušu zato što on izdaje naredbu meleku smrti da usmrti nekoga. Jeste razumijeli? Imate još drugi onaj meleka koji spomenuti u Kur'anu poput onaj وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ. Ina dvama se nalaze i kod vas se nalaze plemeniti pisari onaj koji pišu ono što vi šta radite. Također Allah subhanahu wa ta'ala je rekao وَمَا يَلْفِذُ مِنْ قَوْلٍ إِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ. Da čovjek ni jednu jedinu riječ ne izgovori, a da se kod njega onaj ne nalazi melek رَقِيبٌ عَتِيدٌ. Ova dva meleka, različni islamski učenjaci. Da li je ovo ime? Da li su imena, Rakibu Na'atid, dva imena za meleke? Ili su osobina? Što podrazumijeva meleke koji žestoko prati. Je li to osobina ili ime? Pazite. Pronađen je ispred džamije na polcama cipila ključ od golfa. Osoba koja ga izgubila može da ga podigne u jezičku sobu. Znači, Rakibun Atid, ne znam, ispravno mišljenje da je to osobina. Znači, da su to meleki koji žestoko prate, onaj, što se dešava, razumite li? Kaže, ima još meleka koji su, onaj, punomećeni tu, poput, onaj, meleka za čuvanje čovjeka, čuvanje čovjeka, koji idu ispred njega, iza njega. Imate, sve dok ne dođe kaderu da Allah žanu. Kad dođe kaderu da Allah žanu, oni se odmaknu tada. Razumite li? Anaj, po pitanju ovoga, samo da spominu što sam govorio za ova dva meleka, Rakibun Atid, imate